Beogradska advokatica Mirjana Abdoli žalila se na odluku kojom je njenom branjeniku, Danilov građaninu Dejanu Lakiću, određen ekstradicioni pritvor. Nije odgovorila na naše pitanje šta je pravni osnov za žalbu, uz objašnjenje da bi tako rizikovala da bude izbačena iz Advokatske komore Srbije. Televiziji Vijesti iz Beogradskog višeg suda prethodno su odgovorili zbog čega je sudija za istragu Dejanu Lakiću odredio pritvor. Pritvor je određen prema članu 22 stav 1 tačka 1 Zakona o međunarodnoj pravnoj pomoći u krivičnim stvarima i člana 13 ugovora između Republike Srbije i Crne Gore o izručenju, odnosno uslijed okolnosti koje ukazuju da će Lakić Dejan pobjeći ili se sakriti u cilju ometanja postupka odlučivanja o zamolnici i sprovođenja izručenja. Ako žalba bude odbijena, Lakić, po srpskom zakonu, u ekstradicionom pritvoru može ostati i do sljedećeg avgusta. Pritvor po ovom rješenju može trajati najduže do izvršenja odluke o izručenju, ali ne duže od godinu dana od dana pritvaranja, a pritvor se prema Lakić Dejanu računa od 21.8.2019. godine u 17:20 kada je lišen slobode. Ako pak krivično vijeće Višeg suda u Beogradu utvrdi da su ispunjeni uslovi da Lakić bude izručen Crnoj Gori, o tome će obavijestiti Ministarstvo pravde Republike Srbije, koje će donijeti konačnu odluku o izručenju. Smetnja za ekstradiciju bi eventualno mogao biti pasoš Republike Srbije, koji po našim saznanjima Lakić posjeduje. Dejan Lakić široj javnosti postao je poznat kada je nakon bjegstva na društvenim mrežama počeo da iznosi detalje u vezi sa slučajem za koji ga tereti tužilaštvo. On je pored ostalog optužio Aca i Blaža Đukanovića da čiste sve koji neće da im budu poslušni i da rade sa njima. Poručivao je i da je spreman da odgovara nadležnim organima kada uhapse brata, sina i sestrića Mila Đukanovića.